održana redovna sednica kolegijuma direktora javnih preduzeća u gradu. Poljoprivredni proizvođači mogu da obnove status svojih poljoprivrednih gazdinstava u elektronskom registru. Sprovedena akcija dobrovoljnog davanja krvi za maturante. Dodeljene nagrade najuspešnijima na poetskom konkursu Petar Petrović Ljubostinski. U sredu promenljivo oblačno, maksimalna temperatura 15 stepeni. Poštovani gledalci, pratite Dnevnik televizije Trstenik, ja sam Gordana Knićinin. U sali za sastanke opštine Trstenik održana je redovna sednica kolegijuma direktora javnih preduzeća u našem gradu. U radu sastanka sa direktorima javnih preduzeća u našem gradu učestvovali su predsednica opštine Trstenik Milena Turk i njen pomoćnik Radomir Milunović. Grejna sezona u našem gradu polako se bliži samom kraju, a kako je istakao Saša Krstić, zamenik direktora javno-komunalnog preduzeća Energetika, nije bilo nikakvih problema u distribuiranju toplotne energije prema krajnjim korisnicima koji svoje tekuće obaveze redovno izmiruju. Što se tiče sezone, zadovoljni smo kako je protekla. Nismo imali većeg problema, nije bilo većih pucanja, da kažemo, nekih dešavanja na samom sistemu, sve je funkcionisalo onako kako je trebalo, bilo je tu nekih manjih sitnica koje smo rešavali brzo i u hodu. Što se tiče samo sezone, mislim, na grejanje, korisnici su bili zadovoljni, nije bilo, bilo je jako malo žalbi, namerenja koja kontrolna koja smo išli pokazali su da su bila u granicama temperature predviđene pravilnikom. Za sada vrlo malo zahteva za isključenje, da kažemo više ima zahteva za priključenje, tako da smo i sa te strane zadovoljni. Malo nas je, da kažemo, i vreme pogledalo proteklih dana, spoljne temperature su bile više. Da kažemo, sve u svemu zadovoljni smo i, da kažemo, polako već planiramo i kraj sezone, početak remonta postrojenja i priprema za sledeću. Ukoliko dođe do drastičnog pada temperature, zahlađenja, sigurno ćemo produžiti sezonu. Javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta trenutno radi na brojnim projektima, čija će realizacija započeti u drugoj polovini aprila meseca, a 15. marta je završena sezona zimskog održavanja putnih pravaca. Ono što je najaktuelnije to je da 15. marta je prestala sa radom zimska služba održavanja naših puteva. Imali smo blagu zimu, ukupno je možda dve nedelje trajalo što aktivno dežurstvo, što čišćenje snega, nije znači bilo većih padavina što se tiče toga. S druge strane, čekamo da naša opština završi posao vezano za ugovor o sa javno-privatnom partnerstvu, da nađemo izvođača radova koji će da nam obavlja naredni 5 godina tekuće poslove, kao što je asfaltiranje, kao što je kopanje kanala, zatim te neke stvari. I trenutno radimo projekte. U prethodnom periodu smo odradili i nekoliko projekata za potrebe javnih poziva, za potrebe konkursa koje su raspisala resorna ministarstva. Mogu da kažem da su nam dva projekta već prošla. Jedan se odnosi na energetsku efikasnost koja se tiče škole gimnazije Vuk Karadžić, a drugi projekat se odnosi na teren za mali fudbal u sportskom centru. Čekamo da vidimo šta će biti sa tri projekta koje se odnose na gradove u fokusu, gde smo aplicirali za sanaciju našeg muzeja, zatim za rekonstrukciju biblioteki u Velikoj Drenovi i za izradu fasade na muzičkoj školi. Još nešto od aktuelnosti što bih napomenuo, odnosi se na javnu rasvetu. Evo, trenutno vrši se zamena starih svetiljki sa novim. Trenutno je zamenjeno negde oko 4.500 svetiljki od 8.500. Po ugovoru do kraja maja trebalo bi da se završi taj posao. Molim za jedno malo strpljenje naše građane što se tiče trenutnog stanja ovih starih svetiljki koje ne rade ili nešto drugo. Sutra će na veću biti tačka koja se odnosi na
dodatna sredstva kojima ćemo izvršiti popravke. Javno komunalno stambeno preduzeće Komstan radi na raščišćavanju posljedica nevremena i jakog olujnog vetra koji je prethodne noći ostavio znatne posljedice na gradskom području. Sportski centar je dinamično započeo 2023. godinu sa brojnim aktivnostima, naglasio direktor Nenad Smiljković i istakao da je sportski centar u subotu 1. aprila potpuno spreman za veliki koncert našeg popularnog pevača Ace Bejovića. Što se tiče sportskog centra Trstenik, radimo u samoj hali sportova su redovne aktivnosti, radimo na poboljšanju uslova za sve korisnike. Sada smo sredili toalete na maloj tribini, gde će za predstojeći koncert da bude veliki broj ljudi i hteli smo da omogućimo da svi naši korisnici i svi ljudi koji dođu na koncert imaju adekvatne uslove i da imaju da kažem toalete na toj maloj tribini. Moram da napomenem da ti toaleti nisu radili dosta dugo, dugi niz godina. Imali smo probleme u samom zidu, gde smo baš pre neki dan našli problem i posle dugi niz godina rešili taj problem. Što se tiče nekih drugih stvari, radimo posle koncerta na samoj spravarnici gde će svi klubovi dobiti svoj prostor i gde ćemo urediti taj prostor između slačionica, male sale i velike sale i taj deo dobit će neki novi izgled. Što se tiče otvorenih terena, na samom terenu sada je zajedno sa teniskim klubom Status iz Trstenika, radili smo na poboljšanju kvaliteta šljake na teniskim terenima, kupili smo novu šljaku i nadam se da će, evo sada kada početkom aprila poče sezona na otvorenim terenima zvanično, da svi naši korisnici budu zadovoljni i sa tim terenima. Kao što svi znate, dobili smo i projekat od Ministarstva sporta za teren sa veštačkom travom za mali fudbal. Očekujemo raspisivanje javne nabavke zajedno sa Ministarstvom sporta u toku ove nedelje i nadam se da će da počnemo sa izvođenjem radova od početka maja, tako da Trstenik će dobiti i teren sa veštačkom travom za mali fudbal, ali tu nećemo stati, radimo i na da kažem projektu za teren sa veštačkom travom za veliki fudbal zajedno sa fudbalskim klubom Trstenik i sa Fudbalskim savezom Srbije i nadam se da ćemo i taj projekat realizovati. Što se tiče same teretane u hali sportova, tu imamo veliki broj korisnika, svakog dana je teretana sve punija i punija i razmišljamo o nekom proširenju, ali to ćemo zajedno sa direkcijom da uradimo projekat i da nadam se da i taj projekat realizujemo, da uradimo to proširenje same teretane u hali sportova i da svi naši korisnici dobiju još veći i bolji prostor. Imamo i sada projekat za platu ispred same hale sportova, zajedno sa opštinom Trstenik smo konkurisali za taj plato i u Ministarstvu privrede i nadamo se da će da taj projekat bude odobren i da ćemo i u toku ove godine i taj projekat realizovati. I ono što sam rekao na početku, sada ovog vikenda radimo po prvi put posle dugi niz godina koncert u hali sporta Trstenik. Dolazi nam Aco Pejović 1. aprila sa početkom u 21 čas. Sastanak je završen konstatacijom rukovodstva lokalne samouprave da je za ovu kalendarsku godinu po utvrđenom planu i programu rada javne preduzeća planirana realizacija brojnih kapitalnih projekata od vitalnog značaja kako za funkcionisanje opštine Trstenik, tako i na korist svih naših građana. Za sredu 28. mart sa početkom u 8 sati zakazana je 48. sednica opštinskog veća opštine Trstenik. Članovi veće će razmatrati 12 tačaka dnevnog reda, među kojima su najvažnije nacrt odluke o izmeni odluke o opštinskom pravobranilaštvu opštine Trstenik, zatim zahtevi gimnazije Vuk Karadžić iz osnovne škole Rade Dodić za izmenu finansijskog plana za 2023. godinu, kao i druga važna pitanja i odluke. Svi poljoprivredni proizvođači od 20. marta mogu da ažuriraju podatke i obnove status svojih poljoprivrednih gazdinstava u elektronskom registru poljoprivrednih gazdinstava, što je naredni korak za korišćenje sistema e-agrar.
Da bi poljoprivrednici registrovali svoja poljoprivredna gazdinstva i da bi eventualno ostvarili subvencije od države, moraju da se registruju preko portala e-uprave, odnosno e-agrara. Vidimo velike su gužve ovde ispred kancelarije. Kako teče ova prijava i do kada ljudi mogu da se prijave? Poljoprivredna služba Kruševac je ovlašćena organizacija, znači, koja radi obnovu, to je ažuriranje podataka za registrovana poljoprivredna gazdinstva. Pored Poljoprivredne službe Kruševac i službenici, znači opštinske uprave Trstenik i svi ostali, znači, članovi mogu da rade obnovu gazdinstva. Svrha e-agrara je da svaki poljoprivredni proizvođač u bilo kom trenutku može od kuće uz pomoć računara, da kažem, znači, i laptopa, da može, znači, da uradi ažuriranje podataka, to jest obnovu svog gazdinstva. Za obnovu gazdinstva mu je neophodno, znači, da ima izdate parametre ili iz poljoprivredne službe ili iz pošte u Trsteniku, pošta u Stopanji i pošta u Velikoj Drenovi, koja izdaje parametre da bi se mogao da instalira aplikaciju na mobilnom uređaju Consent ID. Ako nema pametni Android telefon, znači, on može aplikaciju, to jest parametre, da preuzme i u SUP-u uz pomoć lične karte, da se na čip lične karte, znači, instaliraju kodovi, to jest parametri, da bi pristupio portalu e-agrara. Veliko interesovanje, znači, poljoprivrednih proizvođača iz razloga što od početka aprila treba da izađu subvencije po hektaru. Naravno, da bi se ostvarili ti posticaji i subvencije po hektaru, treba prvo, znači, da svaki poljoprivredni proizvođač ažurira sopstveno gazdinstvo. Što se tiče biljne strukture, što se tiče stočnog fonda, treba da ide do ovlašćene veterinarske službe, to jest matične službe, da bi mu registar, to jest brojno stanje grla i stoke u veterinarskoj službi, oni ažurirali podatke, takođe i za košnice, to jest pčele, pčeline društva. I onda poljoprivrednik stiče pravo na subvencije kad sve to obave? Upravo tako, znači, ažuriranjem podataka, to jest obnovom gazdinstva preko portala e-agrar, znači, kad završi obnovu gazdinstva, on naravno stiče, znači, prava za buduće podsticaje. Samo apelujemo na poljoprivredne proizvođače da prvo, znači, urade prioritet su, znači, poljoprivredni proizvođači koji se bave mlečnim govedarstvom, da bi imali mogućnost, znači, isplate premije za predato mleko, znači, oni su prioritet, jer prvo će subvencije pored po hektaru da izađu i za proizvođača mleka. Ovo znači da naši poljoprivrednici moraju da budu i elektronski pismeni. Nije li ovo prevelik zalogaj za našeg poljoprivrednika? Pa vidite ovako, znači, na neki način i jeste i nije. Naravno, svako u gazdinstvu, znači, većina poljoprivrednih proizvođača ima nekog mlađeg člana koji je, znači, što se kaže, upoznat je sa radom na računaru i onda, znači, u par koraka, znači, može da obnovi, to jest ažurira podatke na gazdinstvu i da podnese u buduće zahtev, znači, za podsticaje. Naravno, za starija, znači, gazdinstva, za starije poljoprivredne proizvođače, tu smo mi iz poljoprivredne službe, tu je opštinska uprava Trstenik, znači, tu su komšije ili bilo ko, znači, ko poseduje računar, može, znači, da uradi obnovu gazdinstva, to jest ažuriranje podataka. Do kada traje? Nema rok, znači, obnova gazdinstva, znači, može da se vrši i u i u aprilu mesecu i u maju mesecu. Naravno, da bi poljoprivredni proizvođač mogao da, znači, konkuriše za podsticaje koje njemu pripadaju, znači, na osnovu njegove poljoprivredne proizvodnje i njegovog obima posla, treba da uradi ažuriranje podataka, pa kad uprava za agrarna plaćanja pusti javni poziv, onda, znači, može da konkuriše, znači, naravno, za tu vrstu podsticaja koja njemu pripada. Postoje i neke nedoumice kada je u pitanju dobijanje subvencija, na šta se to odnosi? Pa vidite ovako, znači, prvi korak je, znači, da sami poljoprivredni proizvođači uradi ažuriranje podataka. Kada krene, znači, isplata podsticaja po hektaru, vidjet ćemo, znači, još što će bude da medijski propraćeno, da li će morati, znači, sami proizvođači preko portala e-agrar da konkurišu ili će biti, znači, po automatizmu isplaćeni podsticaji po hektaru. Znači, još nemamo informaciju, samo
samo da ponovimo, da li će biti, znači, postice ko je uradio žuriranje podataka isplaćeni, znači, po automatizmu, ili će morati sam poljoprivredni proizvođač preko platforme e-agrar da konkuriše za tu vrstu posticaja. Turistička organizacija opštine Trstenik priprema se za učešće na sajmu turizma koji će ove nedelje biti održan u Nišu. Također u toku su i pripreme za tradicionalnu humanitarnu manifestaciju aukcija vaskršnjih jaja. O tome je u emisiji Jutarnji program govorio direktor turističke organizacije Trstenik Vladimir Jeftić. To je, da kažemo, tradicionalna manifestacija humanitarnog je karaktera. Ove godine ćemo skupljati novac za četvoro naših mališana. Ajde, da kažemo, ja ne bih sad pričao o da kažemo, nedaćama i bolestima koje su tu decu zadesile. Deca, prosto, deca kojima je potrebna. Da, to su deca kojima je potrebna svakodnevna briga i ogromna sredstva su potrebna da bi se ta deca, da kažemo, imala jedan normalan život. Uskrs je, da kažemo, i period kada, da kažemo, neki praznik koji je praznik darivanja, radosti, tako da, eto, ja bih pozvao sve privatnike, preduzeća, odnosno preduzeća pre svega i pojedince da 12. aprila ove godine u likovnom salonu uzmu učešće u humanitarnoj aukciji i da, kažemo, izdvoje određene vreme i određena sredstva i da, eto, barem taj praznični deo malo učinimo lepšim toj deci, da im pomognemo, da im pre svega na taj način pokažemo malo i pažnje. Pažnje je isto bitna pored tih novčanih sredstava, normalno da i određena novčana sredstva skupimo i da toj deci barem malo pomognemo. Koliko je zainteresovanih za učešće u oslikavanju ovih vaskršnjih jaja? Pa, interesovanje je uvek, da kažem, veliko. Naši umetnici se, prosto i sami su se raspitivali da uzmu te eksponate i da oslikaju i neke eksponati su već, da kažem, oslikani. Zaista su... Znači, bili su vredni? Jesu. Imamo par oslikanih jaja, tako da, što se tiče samog truda, same mašte, samog motiva, to nikad ne manjka i ja se nadam, odnosno siguran sam da ćemo sve eksponate imati na vreme i da će, aukcija, da kažemo, biti uspešna i da ćemo ostvariti, odnosno skupiti značajna sredstva za tu decu. U tehničkoj školi u Trsteniku sprovedena je akcija dobrovoljnog davanja krvi za učenike ove škole i gimnazije Vuk Karadžić. Crveni krst Trstenik u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša sproveo je akciju dobrovoljnog davanja krvi u srednjoj tehničkoj školi, gde su učenici obe srednje škole po prvi put mogli da daju svoj doprinos i pomognu nekome. Danas smo za ovo vreme prikupili 25 jedinice krvi, što je manje u odnosu na prethodne akcije, ali postoji, da kažemo, razumno objašnjenje. Dosta učenika srednje tehničke škole i dosta gimnazijalaca krv dalo na akcijama koje su bile organizovane u prethodnim mesecima, znači koje nisu bile ovde u školi u januaru i februaru. Ja mislim da je zbirno preko 40 učenika u tom periodu dalo krv, tako da je onda i očekivano da danas imamo malo manji broj davoca. Ako bi se računao zbir učenika koji su dali na prethodnim akcijama krvi danas, to bi bilo nekih 50 učenika već, što bi bilo, da kažemo, više nego zadovoljavajuće. Vi pre svakog uzimanja krvi vršite i određene obavezne, da kažem tako, preglede. Da li je možda bilo učenika koji su hteli da daju krv, a možda nisu mogli? Naravno, to se uvek desi. U velikoj većini slučajeva bude i dece koja jednostavno ne ispunjavaju neke zdravstvene kriterijume. Najčešće to bude niži nivo hemoglobina u krvi, odnosno što se kaže narodski malo slabija krvna slika ili eventualno suviše nizak pritisak. To su, da kažemo, neke najčešći razlozi privremenog odbijanja učenika na ovakvim akcijama. Da li je danas bilo više dečaka ili devojčice koji su dali krv? Pa ja mislim da je to bilo negde podjednako, zato što smo imali i par učenika, odnosno učenice iz gimnazije, iz tehničke škole, mislim da je otprilike to bilo ujednačeno danas. Danas nije bilo ograničenja, mogli su i stariji da daju krv ukoliko su to želeli? Tako je bilo i da kažemo, redovnih davalaca ovde iz Trstenika koji u ovoj akciji otvorenog tipa, tako da nije namenjena samo učenicima srednje škole.
U toku godine sprovode se ukupno dve akcije namenjene maturantima, a prva sledeća redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi biće održana u maju mesecu. Opština Trstenik i Udruženje žena, Žena uz ženu, organizuju karavan Budi hrabra, pregledaj se. U cilju dizanja svesti kod žena kada su preventivni pregledi u pitanju, a bit će održan 4. i 5. aprila u centru grada. Žene starosti od 20 do 45 godina moći će da obave besplatni ultrazvučni pregled dojki. Zakazivanje pregleda bit će od 11.30 do 12 sati ispred samog karavana. Uz pregled nije potrebno dostavljati nikakvu dokumentaciju. Pregled ne mogu raditi i trudnice i porodilje, kao i žene sa već postavljenom dijagnozom. Prema podacima iz Trsteničke COVID ambulante, tokom prethodnog dana obavljeno je 32 pregleda. 4 osobe bile su pozitivne na koronavirus i nije bilo pacijenata sa težom kliničkom slikom. Poštovani gledalci, u petak 31. marta sa početkom u 20 sati i 30 minuta na programu televizije Trstenik možete pogledati novo izdanje emisije Retrospektiva u kojoj će gošća biti predsjednica opštine Trstenik Milena Turk. Teme emisije su aktualna dešavanja u opštini Trstenik i planovi rada lokalne samouprave u narednom periodu. Pitanja predsjednici opštine možete postaviti na brojeve telefona 037 711 200 i 714 165. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ugostio je predsjednicu Grčke koja boravi u zvaničnoj poseti Srbiji do 29. marta. Srbija i Grčka imaju više od tradicionalnih prijateljskih odnosa. Zahvalio sam se na podršci našem teritorijalnom integritetu, rekao je Vučić. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa šefom delegacije Evropske unije u Republici Srbiji Emanuelom Žofreom, sa kojim je razgovarao o nastavku evrointegracija i dinamici predpristupnih pregovora, dijalogu Beograda i Prištine, kao i o ukupnim bilateralnim odnosima Srbije i Evropske unije. Ministar financija Siniša Mali saopštio je da se čak 400.000 naših najstarijih sugrađana već prijavilo za nove penzionerske kartice, koje će im omogućiti brojne popuste i pogodnosti. Pravni fakultet prihvatio je da državna matura koja je planirana za 2024. godinu bude jedini uslov za upis na ovu visokoškolsku ustanovu, što znači da brucoši u školskoj 2024. i 2025. godini neće polagati prijemni ispit. Od 1. maja struja za domaćinstva biće skuplja 8%, a gas za 10% kod Srbija gasa. Ministarstvo energetike saopštilo je da će cene i posle korekcije ostati među najnižim u Evropi. Rat u Ukrajini 397. dan. Upozorenje na vazdušne napade proglašene su u više regiona Ukrajine. Vlasti ukrajinske prestonice saopštile su da je Rusija izvela napad na Kijev dronovima, ali da su svi oboreni. Nemačka isporučila 18 tenkova Leopard 2 Ukrajini. Usled olujnog nevremena, jakog vetra i kiše koji su juče zabeleženi u Trsteniku, u ulici Radoja Krstića, kvartu Erovi, tokom noći palo je četinarsko drvo. Stablo visine oko 6 metara, zbog slabog korenovog sistema vetar je iščupao iz zemlje. Stablo, iako je bilo zasađeno u neposrednoj blizini zgrade, palo je na travnjak, odmah pored parkinga na kome je bilo nekoliko automobila. Štete i povređenih na svu sreću nije bilo, a u ranim jutarnjim časovima ekipa radne jedinice Zelenilo, javno-komunalnog preduzeća Komstan, isekla je deblo na komade i vozilom odvezla. U organizaciji Dečjeg odeljenja Narodne biblioteke Jefimije i književnog kluba Moravski tokovi održana je dodela nagrada povodom poetskog konkursa Petar Petrović
U Većnici Narodnog univerziteta održana je svečana dodela nagrada povodom trećeg poetskog konkursa za decu, održanog u čast trsteničkog pesnika Petra Petrovića Ljubostinskog. Tema ovogodišnjeg konkursa je bila pesma o životinjama. Ove godine je Dečje odeljenje u saradnji sa književnim klubom Moravski tokovi organizovalo treći pesnički konkurs u spomen na zavičajnog pesnika Petra Petrovića Ljubostinskog, uz čije pesme su odrastale mnoge generacije. Ove godine tema su bile životinje, deca su nam slala pesme o životinjama. Konkurs se sprovodi u dve kategorije, mlađa od 1. do 4. razreda i starija od 5. do 8. Ukupno nam je pristiglo 53 pesme, nagrađeno je 14 učenika sa diplomama i knjigama, a ostali su dobili zahvalnice i zbirku pesama Petra Petrovića Ljubostinskog. Mi se ovim putem čestitamo svim nagrađenim, zahvaljujemo učiteljima, učenicima koji su učestvovali na saradnji. Ovo je lep način promocije poezije i da se prosto deca nagrade za trud. Jeste, i nadamo se da će i sledeće godine se prijavljivati u što većem broju. Evo već treća godina je, svake godine sve više nagrađenih, što je nama jako drago. Na priređenoj svečanosti svoju poeziju i poeziju Petra Petrovića Ljubostinskog čitali su zavičajni pesnici, a učestvovao je i dečiji hor predškolske ustanove Biseri na čelu sa Oliverom Cvetić. Mnogobrojne nagrade razveselile su mališane i dale im podstrek da i dalje vole, čitaju i pišu poeziju. Povodom obeležavanja dana osnivanja Narodne biblioteke Jefimija u Većnici Narodnog univerziteta Trstenik u petak 31. marta u 18 sati bit će predstavljanje biblioteke Hronike sela i zavičajne monografije sela Mijajlovac, autora Dragoslava Vesića. Učestvuju autori hronika naseljenih mesta Trsteničkog kraja i predstavnici kulturno-prosvetnih zajednica Srbije. Kruševačko pozorište dan svog osnivanja obeležiće u sredu 29. marta otvaranjem izložbe posvećene velikanu srpskog glumišta Vlastimiru Đuzi Stojiljkoviću i predstavom Sile u vazduhu. Okružno narodno pozorište u Kruševcu osnovano je odlukom Ministarstva prosvete Narodne Republike Srbije broj 1701 od 29. marta 1946. godine, te godine grad pod Bagdalom dobio svoj profesionalni teatar. Od prošle godine 29. je dan kada ćemo napraviti jedan fantastičan sadržaj. Imaćemo prvo izložbu u saradnji sa Muzejem pozorišne umetnosti iz Beograda. Izložba je posvećena Vlastimiru Đuzi Stojiljkoviću. Biće otvorena 29. u 19.30 i posetioci će u naredne dve nedelje to moći da vide u fojeu Kruševačkog pozorišta. Zatim će biti odigrana predstava Sile u vazduhu, a nakon toga će biti dodela godišnjih nagrada Kruševačkog pozorišta. Nagrada Bora Mihajlović kao i nagrada za najboljeg glumca i za najboljeg radnika pozorišta u protekloj godini. Inače, već 30. marta te 1946. godine za upravnika i reditelja pozorišta je postavljen Borislav Mihajlović. Prva premijera Okružnog narodnog pozorišta bila je 1. maja 1946. godine i to predstava Roditeljski dom Valentina Katajeva u režiji Miodraga Nauparca. Predstava je izvedena u adaptiranoj zgradi bivše kafane Kasina, a u prvoj sezoni novoosnovanog pozorišta izvedene su predstave Sumnjivo lice i Narodni poslanik Branislava Nušića, obe u režiji Lazara Jovanovića, Gogoljeva ženitba i Molijerova tvrdica u režiji Borisava Mihajlovića i Zona Zamfirova u režiji Miroslava Petrovića. Predstave su igrane u Kruševcu, Vrnjačkoj banji, Aleksandrovcu, Varvarinu i drugim mestima Kruševačkog okruga. Na izbornoj skupštini lovačkog udruženja Kopaonik Brus izabrano je rukovodstvo i analizirani rezultati rada u prethodnom i utvrđene smernice, zadaci i planovi u narednom četvorogodišnjem periodu. Na izbornoj skupštini lovačkog udruženja Kopaonik Brus većinom glasova potvrđen je nov četvorogodišnji mandat dosadašnjem predsjedniku udruženja Vladeti Milenkoviću. Za potpredsjednika je izabran Miladin Nedić, za predsjednika skupštine Miloslav Radojičić. Svim članovima skupštine Vladeta Milenković zahvalio je na ukazanom poverenju. Koristim priliku još jednom da se zahvalim svima na mom reizboru. Postavili smo i članove disciplinske i nadzorne komisije.
naše udruženje, kao što znate, broji 14 sekcija. Svi su, svaka sekcija ima svog člana koji je ujedno i predstavnik u upravnom odboru Lovačkog udruženja Kopaonik. Prema utvrđenom dnevnom redu na izbornoj skupštini Lovačkog udruženja Kopaonik Brus analizirani su rezultati rada u prethodnom i utvrđene smernice, zadaci i planovi u narednom četvorogodišnjem periodu. Pričali smo o narednim zadacima i željama našeg lovačkog udruženja da učinimo naše udruženje još boljim, još efikasnijim. I govorilo se i o problemima koje trenutno imamo, ali sa jednim velikim optimizmom ulazimo u sledeće 4 godine, jer do sada smo napravili rezultate, tako da nadam se da će u sledeće 4 godine još bolje biti, da ćemo stvarno biti za primer. Trudit ćemo se da pomognemo koliko i mi možemo u razvoju lovnog turizma naše opštine, tako da smo neke već mere konkretne preduzeli u vezi nabavke čeka za lov srneće divljači, onda za lov crne divljači, to je divlji svinja. Nadam se da će da sve te naše želje uspešno da odradimo, da ostanemo na ovom putu i da će da budemo još bolji. Svim mojim lovcima i članovima lovačkog udruženja želim mirnu ruku i dobar pogled. Podsjetimo, pre izbora upravljačkih organa Lovačkog udruženja Kopaonik Brus verifikovani su mandati članovima skupštine svih 14 sekcija, a na dnevnom redu izborne skupštine bio je izbor članova disciplinske i nadzorne komisije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kruševcu uhapsili su ŽN 1987. godište iz okoline ovog grada. Zbog postojanja osnova sumnje da izvršio 2 krivična dela, obljuba sa detetom. On se sumnjiči da je u različitim vremenskim periodima obljubio 2 devojčice, od kojih je 1 fotografisao. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Kruševcu, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden tužiocu. Prethodnog dana na putevima u Republici Srbiji dogodilo se 89 saobraćajnih nezgoda u kojima su povređene 32 osobe. U cilju unapređenja bezbednosti saobraćaja, policijski službenici saobraćajne policije sproveli su u periodu od 23. do 26. marta 4-dnevnu akciju pojačane kontrole saobraćaja na teritoriji čitave zemlje i tom prilikom isključili su iz saobraćaja 1235 vozača koji su upravljali vozilom pod dejstvom alkohola i 60 vozača koji su upravljali vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Akcija je sprovedena uz aktivno učešće policijskih službenika Uprave saobraćajne policije u Direkciji policije i policijskih službenika saobraćajne policije iz područnih policijskih uprava. Korišćeno je 365 radarskih uređaja za kontrolu brzine, 50 droga testova i više od 1000 alkometara. Čak 192 vozača zadržana su na trežnjenju u službenim prostorijama jer su upravljali vozilom sa više od 1,20 promila alkohola u organizmu, a pored navedenih prekršaja zbog prekoračenja brzine sankcionisano je 5666 vozača, dok je zbog nekorišćenja sigurnosnog pojasa sankcionisano 2709, a zbog nepropisnog prevoženja dece 120 učesnika u saobraćaju. Uprava saobraćajne policije će i u narednom periodu sprovoditi mere pojačane kontrole usmerene na otkrivanje i sankcionisanje prekršaja kojima se direktno ugrožava bezbednost saobraćaja.
U sredu u većini krajeva slabi jutarnji mraz, promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, a slabe kratkotrajne padavine su moguće na jugu Banata i na istoku zemlje. Vetar slab i umeren, na istoku povremeno i jak severozapadni. Najniža temperatura od minus 3 do 2, a najviša dnevna od 10 do 15 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste dnevnik televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji.